Iznenada je poprilično tajno i bez neke prethodne najave u Kinu odletio Radovan Višković, takozvani premijer, a bolje ga nazvati marioneta u rukama Milorada Dodika. I otano nam šalje radosne vijesti da bi mogli izvojevati još jednu pobjedu, gotovo istu onu kao što smo izvojevali već u Londonu i Beču, gdje smo se uspješno zadužili i emitovali obveznice. Naravno, izgleda da su ispunjeni svi mogući pragovi i kapaciteti, što voli reći vlast, za zaduženje u Europi, i sada se okreću prema Kini od malog i ruskog kredita. Naravno, nema ništa on običan još davno, nekad 2018. godine, kad je Dodik najavljivao, razgovarajući s Putinom, da će nam Putin dati 750 miliona dolara povoljnog kredita kako bi prekinuli da uzimamo pod uslovima koje nam daju MMF i Svjetska banka njihove kredite, i da će nas Rusi spasiti i pomoći nam da premostimo taj jedan krizni period. Naravno, od toga nije bilo ništa, to je bilo samo jedno predizborno obećanje, ali treba vidjeti šta je razlog i zbog čega se Republika Srpska sve teže zadužuje emisijom domaćih obveznica i trezorskih zapisa, i to ne može da zadovolji rupu koja iz dana u dan, iz godine u godinu sve veća u budžetu, što govori da se preko milijarde zadužujemo godišnje, a da samo u junu za Vidovdan ove godine trebamo obezbijediti 330 miliona maraka u jednom danu za otplatu duga. To je izazvalo pravu paniku. Jedna je stvar tu jako povezana, a o njoj se puno ne govori, a to je šta će biti sa Unikredit bankom u Republici Srpskoj. Poznato je da je na prvostepeno jedna firma, tašno mašno, je potpuno nebitna, iza koje stoje moćnici i oligarsi bliski SNSD-u, da je napravila neki plan i osnovala firmu da proizvodi tobož bitcoine i da se proizvodi u Gradišci između Gradiške Srpca i Laktaša, da se postavi solarna elektrana koja bi proizvodila struju, jer računari koji rudare i proizvode bitcoine trebaju dosta električne energije. I to je bilo, naravno, osnovan, otvoren nekakav račun bio Unikredit banci. Počelo je da se vrši kao nekakva vrsta dokapitalizacije, da se javljaju investitori koji će ući u taj projekat, i za koje, naravno, preko povezanih lica stoje moćnici u Republici Srpskoj. I kad je Unikredit banka vidjela da se tu radi o nekim čudnim poslovima i oni se protive finansiranju projekata koji se bavi proizvodnjom kriptovaluta, oni su rekli da se zatvori račun u banci, kao što smo i mi nekad, recimo naš politički subjekat za pravdu i red lista Nebojše Vukanović, imali je u Hipo, kasnije u Adiko banke, račun. Međutim, samo su nas jedno pozvali, rekli mi ne želimo da radimo sa političkim partijama, ugasiti račun, preći negdje drugo, i mi smo našli neku drugu banku koja želi da radi sa političkim partijama, otvorili račun, kasnije podračun, preko njega se prijavili, ušli su na izborima. Na isti način je Unikredit banka rekla toj firmi, koja je potpuno nebitna, da treba da zatvori račun i da će se blokirati novac i deponovati, da ga prebaci negdje drugo. Oni su rekli da im je ta odluka banke uništila biznis plan, da su prestali da rade dokapitalizaciju, prikupljaju sredstva za tu investiciju, za pravljanje solarne elektrane i rudarenje. I onda je došlo do sudskog spora u kome je Unikredit banka prvostepeno treba da plati toj firmi preko 200 miliona maraka odštete bez kamata sa sudskim troškovima. Naravno, to je izazvalo pravu paniku u banci, i prema mojim informacijama iz, naravno, samog vrha režima, Unikredit banci kad su vidjeli ko sudi i ko je vodio sudski spor i ko su advokati koji za toga stoje, stari mešetari koji inače učestvuju na mještanju presuda, onda su vidjeli da je đavo odnio šalu i otišli su direktno u kabinet kod Milorada Dodika i željeli da ga upoznaju sa činjenicom da bi takva jedna presuda suluda, da izgube preko 200 miliona zbog zatvaranja nekog računa i odluke da se nekom privrednom subjektu prekine se poslovna saradnja. Oni treba reći da Unikredit banka tu napravila grešku, što od početka nisu vidjeli čime se oni bave i da su otvorili, prvo su prihvatili da otvore račun, da vrše transakcije, onda su obustavili. Ekonomisti kažu da je to bilo
ajmo na neki račun reći greška, oni kredit banke koji bi oni možda i platili pola miliona, milion, koji bi se mogao napraviti neki dug, to banci ne bi predstavljeno neki veliki problem, ali kad su vidjeli da se donosi presuda od 200 miliona, da se tu računa nekakva izgubljena dobit, onda ih je naravno uhvatila panika, jer su svjesni da jedna takva presuda može da ugrozi i zatvori banku, odšli su kod Dodika, međutim, impuls koji su tamo oni dobili, on se pravio naravno naivan, kako on to ne zna, ne može da utiče na pravosuđe, ako je njegov savjetnik Milan Mito Tegeltija, on nedavno je postao na čelu fudbalskog kluba Borac, kreirao ovakav nakaradni pravosudni sistem i posle toga su poslali jasnu poruku da ukoliko drugostepena presuda bude potvrdila prvostepenu, da će oni da zatvore banku i da neće isplatiti 200 i kusur miliona. I to je naravno izazvalo, prestali su kao znak protesta da kupuju obveznice Republike Srpske koje se emituju emisiju obveznica i trezorskih zapisa, a onda je kao protiv uslugu pojedina javna preduzeća su skinula mogućnost da se plaćaju njihovi računi preko Unikredit banke, počeli su da povlače depozite, prebacuju novac na neku drugu banku, vlada neki tihi rat iza kulisa između vlasti i Unikredit banke, ja ne branim bankare, naravno po vrlo čudnim okolnostima, neki političari, naravno ne direktno, već preko povezanih lista, lica i ministri u savjetu ministara su kupili prostor tu na glavnoj ulici u Trebinju i tu je prešla kod njih Unikredit banka da bi oni mogli uzimati dobru kiriju i otplatiti tu svoju takozvanu investiciju koju su realizovali po čudnim okolnostima preko povezanih lica, ali to je nebitno. Treba reći da, što bi govorio neka Slav Kučević, ispalo oko koje za njima zaplakalo za bankarima. Naravno, bankari imaju ogroman profit i treba uvesti reda u bankarskom sektoru, ali ovakvo ponašanje mafijaškog pravosuđa može izazvati ogromne posljedice za cijeli financijski sektor Republike Srpske i pitao sam neke advokate koji su umješani taj sport, da i ne spominjamo imena, oni se prave naivni kao nema ništa s tim, iako su preko, naravno, duboko povezani u čitav taj sistem. Naravno, da bi taj tihi rat je doveo da nedostaje kapitala za kod banaka, da se vrše te unutrašnje dokapitalizacije budžeta, zapravo kupovanje trezorskih zapisa i obveznica kojima se finansira vlada Republike Srpske kao narkoma povećava iz godine u godinu veći iznos. Tu je naravno važna uloga i ovoga Srđana Šuputa na čelu Agencije za bankarstvo, koji je tu doveden da bi slušao ono što mu narede moćnici. I postoji velika opasnost, ja ne bih da sada plašim štediše ljudi koji imaju račune u Unikredit banci, ali preporučujem svima da spuste ispod 50.000 maraka i da ako imaju preko da to nekako običnim građanima štedišama, ako mogu da prebace taj, da spuste ispod 50.000, ne bi slučajno došli u problem, jer će do 50.000 agencija za osiguranje depozita da im isplati. Ne bih nikog da plašim, ali treba reći da je to možda jedan od razloga zašto Dodik ide u Kinu i tamo pokušava da se zaduži. Ako bi uzeli kineski kredit, to bi, naravno, Kinezi su beskrupulozni i sutra bi nam uzeli Elektroprivredu čim ne budemo mogli da plaćamo. Kao što to dogodilo, šli lanci nisu, kasnili su s nekom uplatom, rekli nemate, uzimat ćemo javna preduzeća, luke, Elektroprivredu, distribuciju. Kinezi nemaju puno milosti i doći će ove godine koje su pojeli skakavci ili štetni ugovor koji su potpisivani i za autoput i za gradnju hidrocentrala, ali uzimanje kredita na naplatu. Nadam se da će shvatiti moćnici kakva bi bila opasnost ako se drugostepeno potvrdi prvostepena presuda, što bi naravno bio skandal, ali naše pravosuđe mafijaško sraslo s organizovanim kriminalom i ono je produžena ruka vladajuće stranke, donosi presude kako se kupi i naredi centara moći, a to može ostaviti naravno ogromne posljedice. Ne znam što saznajem da bi tu nakon te kupovine presude, da bi se još jedan lokal, evo neću da spominjem imena, da bi još jedan tajkun u Republici Srpskoj mogao da, onda kad bi se počelo povlačenje kredit banke, da bi on mogao da ih kupi i uđe tu preko te presude, da se vrši dodatna koncentracija i monopolizacija bankarskog sektora u Republici Srpskoj. U svakom slučaju, pred nama su vrlo napeti dani, Republika Srpska se nalazi pred finansijskim kolapsom, uprkos povećanju prihoda od PDV-a i od naplate poreza, ne može se nabaciti para koliko raspikuće mogu da potroše i to bi moglo da jednostavno balon koji je pred pucanjem mogao bi da eksplodira ovog ljeta ili na jesen,
I to bi moglo da izazove pravu paniku u vlastima, jer ako ne budu imali dovoljno novaca u budžetu da isplate plate redovnoj penziji, to bi odmah izazvalo gnjev ljudi, a toga se režim i tekako boji. I zbog toga je ne birajući način da koji dođe do para, zbog toga je Višković otišao da prosi pare u Kinu. Ne interesuju ga ni kamatna stopa, ni uslovi, bitno je samo da obezbijede novac da mogu pregurati još ovu godinu. I ne interesuju ih kakve su posljedice po finansijski sektor i privredu Republike Srpske. Očekuje nam da kad Višković dođe iz Kine da kaže šta je razgovarao sa kim, da li je preuzeo neke obaveze da nas zaduži, po kojoj kamatnoj stopi, po kojim uslovima i zbog čega Republika Srpska se kao narkoman sve više zadužuje i jesu li svjesni da nas vode u dužničko ropstvo i da je samo pitanje dana kad će prenapregnuti balon da pukne, jer ne može da se zadovolji nakaradni sistem koji guta narodni novac i koji se odljeva u džepove tajkuna, moćnika i političara u korupcionaškim aferama. Do gledanja.